mnogo je zanimalo da li je zaista kuma Milana Kačavenda bila zaručena. Ana Ćurčić prokomentarisala je za Srbiju danas sledeće. To ona rekla da je bila vjerena. Ne bi da komentarišem, nek ona da je izjavu o svom vjereniku. Meni je u Bijelu kuću stigla čestitka u kojoj je pisalo da se udaje. Kad sam izašla, druge stvari su o tome rečene. Ona je svoje izjave davala, tako da morate nju da pitate sve. Ne bi da se miješam, prokomentarisala je Ana Ćurčić. Jednostavno, Ana i Milena izgleda imaju svađe, imaju sukobe, a gdje će to sve da odvede, vrijeme će sigurno pokazati. Milena je gostovala u emisiji, jednog je otkrila da je Anu policija izvodila i zadruge da daje neke izjave, međutim, Ana se onda oglasila na društvenoj mreži Instagram gdje je iznijela stvari, pa je rekla da će možda neke stvari da otkrije. Da li će, vrijeme će pokazati. Ana obično kaže tek će da priča o tome, pa nikad ništa ne priča. Da li će ovoga puta biti izuzetak, ostavit ćemo na vremenu da svakako saznamo i da ispratimo šta će se to sve izdešavati u odnosu Milene Kačavende i Ane Ćurčić. Jednostavno, pojavilo se tada u medijima da je navodno trebalo da se vjenča Milena Kačavenda, ali je sve otkazano zbog dana žalosti u Srbiji, a onda je navodno i poginuo njen vjerenik 11. maja. Sve je to naravno bilo jako šokantno. Ana Ćurčić komentarisala da za Srbiju danas nije istina. To ona rekla da je bila vjerena, ne bi da komentarišem, neka ona da izjave o svom vjereniku. Prokomentarisala je Ana Ćurčić.